Poštovani gledaoci, ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Građani nezadovoljni odlukom Prištine o zameni registarskih tablica i dalje protestuju na severu Kosova i Metohije kod prelaza Jarinje i Brnja, gde su raspoređene specijalne jedinice ROSU. Na sever pokrajine i dalje se može jedino pešice. Od 20. do 22. septembra izdato je 6.375 privremenih tablica na svim administrativnim prelazima i u centrima za registraciju vozila. Privremene tablice koštaju 5 evra, a važe 60 dana. Jedinice Vojske Srbije su u povišenoj borbenoj gotovosti u garnizonima Raška i Novi Pazar, jer na taj način država želi da pošalje jasnu poruku da se više neće dogoditi pogrom srpskog naroda, rekao je ministar odbrane Nebojša Stefanović tokom posete garnizonima u ta dva grada. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je danas u glavnom gradu Mađarske učestvovao na četvrtom demografskom samitu Porodica ključ održivosti sa nekadašnjim potpredsednikom SAD-a Michaelom Penceom, premijerima Slovenije, Poljske, Češke, Mađarske, srpskim članom predsedništva Bosne i Hercegovine Miloradom Dodikom. Aleksandar Vučić je na četvrtom demografskom samitu u Budimpešti poručio da će pitanje demografije uskoro postati najvažnije političko pitanje u regionu. Skoro sve zemlje u regionu osim Mađarske nalaze se u crvenoj zoni na epidemiološkoj karti Evropske unije, koju je danas objavio Evropski centar za prevenciju i kontrolu bolesti. Na kartu koju Evropski centar za prevenciju i kontrolu bolesti objavljuje svakog četvrtka, vidi se da je u regionu najgora situacija u Sloveniji, koja je označena tamno-crvenom bojom. Najbolja epidemiološka situacija je u Mađarskoj, koja je većinski označena zelenom bojom, a manji deo je obojen narandžastom. U Srbiji je u poslednja 24 sata registrovano 6.480 novih slučaja koronavirusa među 21.454 testiranih uzoraka. Od posledica koronavirusa preminula je još 41 osoba. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji efikasnom akcijom identifikovali su 23-godišnjeg vozača Opela koji je sinoć oko 19 sati u Inđiji udario u dva automobila, potom seo u jedan od njih i odvezao se u nepoznatom pravcu. On se sumnjiči da je vozeći neprilagođenom brzinom prvo udario u Audi koji je vozio 34-godišnji muškarac, a potom i u Opel kojim je upravljao 43-godišnjak, kao i da je koristeći nepažnju vozača Opela ušao u automobil i odvezao se ka centru grada. Policija je ubrzo identifikovala i pronašla osumnjičenog, kao i Opel koji je vraćen vlasniku. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćeno korišćenje tuđeg vozila, protiv 23-godišnjaka će biti podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Polupodzemni kontejner postavljen od strane javno-komunalnog preduzeća Čistoća Stara Pazova još jednom je postao meta neodgovornih građana. Naime, nedovoljnom pažnjom pojedinaca kontejner koji se nalazi na pijaci u Staroj Pazovi izgoreo je u potpunosti. Ovaj događaj pričinio je veliku materijalnu kao i ekološku štetu, ugrožena je životna sredina, poremećeno je redovno pražnjenje, a oštećen je i kontejner koji se nalazi pored zapaljenog. Iz javno-komunalnog preduzeća apeluju na sugrađane da prilikom odlaganja žara, opušaka i sličnih zapaljivih materija budu u potpunosti sigurni da su iste ugašene, te da ih tek nakon toga odlažu. Iz ovog preduzeća također pozivaju sugrađane da svako nedolično ponašanje koje se odnosi na polupodzemne kao i sve druge kontejnere prijave nadležnim organima kako bi isti bili u mogućnosti da spreče novo izazivanje požara. U petak 24. septembra od 19 časova u sali Gradske biblioteke Dositej Obradović u Staroj Pazovi, uz poštovanje svih epidemioloških mera, održat će se promocija druge knjige našeg sugrađanina Nenada Radakovića pod nazivom Kad život tako krene. Na promociji će pored autora knjige govoriti i Predrag Jakšić, dramaturg i teoretičar medija.
Tradicionalna manifestacija Dani doseljenika održana će biti u subotu 25. septembra u Novoj Pazovi sa ciljem obeležavanja naseljavanja mesta srpskim življem nakon Drugog svetskog rata i stvaranja nove Pazove. U okviru same manifestacije održavaju se brojne aktivnosti, koncerti, likovna kolonija, takmičenje u kuvanju riblje čorbe. Učešće u manifestaciji su uzela sva udruženja koje rade i stvaraju na teritoriji Nove Pazove, a nosilac i organizator manifestacije je mesna zajednica Nova Pazova. Novopazovčani će i ove godine imati priliku da prisustvuju drugom festivalu folklora izvođačkih ansambala Septembarske svečanosti 2021 u organizaciji članova Okuda Sveti Sava, koji je ujedno i centralni događaj u okviru ove manifestacije. Program manifestacije će se odvijati u subotu 25. septembra od ranih jutarnjih časova na otvorenoj sceni, koja će za tu priliku biti postavljena na platou ispred osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava. Sutra će biti jutro hladno, a tokom dana pretežno sunčano i osetno toplije uz povremeno jači vetar. Tokom vikenda će biti pretežno sunčano i toplo vreme sa temperaturom iznad proseka za ovaj period godine. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.